Noć istraživača se po ustaljenom običaju održava posljednjeg petka u septembru, baš kao još 300 evropskih gradova. Pošto je reč o evropskom projektu koji već čitavu deceniju 2005. godine nastoji da objasni nejasne, izbunjujuće događaje i postupke i populariše nauku. Imamo određene standarde na ovom papiru, tačnije celulozi. Imamo neke boje i sad tu imamo redom E122, E110, E102, da ne nabrajamo. I to su dozvoljene boje koje su odštampane na kutiji ovih žele kocki. Sve boje koje se nalaze na žele kockama su pronađene kroz tankoslojnu observaciju. Tako da možemo da zaključimo da su žele bombone potpuno zdrave za jelo. Organizatori na čelu sa osnovnom školom Kizurištan pripremili su raznovrstan program. Među učesnicima su bile škole Matko Vuković, Srednja medicinska, Hemijsko-tehnološka, Učiteljski fakultet na mađarskom jeziku i Visoka tehnička škola strukovnih studija. Kreativ studio je prikazao autorski program Pokret svetlosti, dok je vokalno-muzički nastup imala i Olga Čegar iz Time Breakersa. Večera smo pripremili nešto o zračenju, luminiscenciji i penicilinu. Vezano za penicilin, u stvari razvoj gljivica na određeni i plesna na određenim preparatima. Kada je reč o zračenju, onda govorimo o tome šta je to, gdje nastaje zračenje. Imamo jednu rentgensku cev, staru, rentgenske snimke. Kada je reč o luminiscenciji, znači luminisiraju tečnosti različite pomoć određenih elemenata koji se nalazi u njima. Posjetioci su imali prilike da se upoznaju sa raznovrsnim eksperimentima sa svetlošću, zanimljivim internet, hemijskim i elektrogledima, ali i da sastave slagalicu Einsteina ili da zasviraju na fonoflašama, kao i da učestvuju i u nagradnim igrama. Jubilarnu noć istraživača otvorili su predstavnici gradske uprave Blaško Stantić, član gradskog veća za oblast obrazovanja, i Jasmina Stevanović, sekretarka sekretarijata za društvenu delatnost, kao i Vesna Dulić, direktorka Kizur Ištvana.